Rukovodstvo UKC-a Republike Srpske tvrdi da je sve što se radi na izboru izvođača radova na gradnji zgrade onkologije po zakonu i transparentno. Sve što radimo u skladu je sa zakonom o javnim nabavkama i ne želimo da se upuštamo u gradske tračeve, objašnjavaju iz Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske. Inače, Kancelarija za razmatranje žalbi po drugi put je zbog žalbe jednog ponuđača obustavila postupak odabira ponuđača za izgradnju zgrade onkologije. Cilj projekta, projektovanje, izgradnja i opremanje namjenskog objekta za pružanje zdravstvene zaštite oboljelim od malignih bolesti UKC Republike Srpske je izgradnja objekta koji bi u sebi obuhvatio kliniku za hematologiju, kliniku za onkologiju i kliniku za palijativnu njegu. Objekat bi služio za smještaj pacijenata na dužem liječenju, kao i dijagnostički centar sa adekvatnim kapacitetima za dnevno liječenje pacijenata. Niko ne spori potrebu da pacijenti dobiju moderan objekat, kažu u opoziciji. Slobodan Stanić, član SDS tima za zdravstvo i bivši ministar zdravlja, pita međutim, ako je sve rađeno u skladu sa zakonom, zašto reaguje Kancelarija za razmatranje žalbi? Zbog čega bi Kancelarija za razmatranje žalbi njima dva put rušila njihove tenderske uslove, ako su oni normalni, ako su oni u skladu sa zakonom? Prema tome, apsolutno to nije u skladu sa zakonom. Ovdje, da kažem, ključno mjesto u programu opozicije će biti upravo sređivanje stanja u oblasti zdravstva. Znači, provjera svih trošenja sredstava iz kredita, privatno-javnih partnerstva, robno-novčanih kredita, a svih gradnji u zdravstvu, znači od tenderske dokumentacije do izvedenog stanja i upoređivanje svega toga. Stanić kaže i da bi istražni organi trebali da obrate pažnju na kontakte koji se ostvaruju u cilju dogovaranja poslova u zdravstvu Srpske. Da se vidi ko koga zove, ko vrši pritiski na Kancelariju za javne nabavke, a u cilju završavanja poslova onako kako ugovorni organi određeni žele. Znači, to bi trebalo se provjeriti i vidjeti, jer ima i u tom pravcu određenih djelovanja. UKC Republike Srpske raspisao je javni tender za odabir izvođača radova na izgradnji novog objekta za pružanje zdravstvene zaštite oboljelima od malignih bolesti u Srpskoj. Projekat je vrijedan 56 miliona maraka. Kancelarija za razmatranje žalbi po drugi put obustavlja postupak zbog žalbe jednog od ponuđača, iako je nakon prve reakcije te kancelarije Univerzitetski klinički centar mijenjao uslove iz tendera.